počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa predstavnicima kompanije Zijin, koje je predvodio predsjednik te kompanije, Chen Jing, i na sastanku je potvrđen nastavak čvrste saradnje između Srbije i Zijina sa ciljem daljeg razvoja industrije, stvaranja novih radnih mesta i očuvanja prirodnih resursa. Vučić je na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV naveo da su razgovarali o daljoj saradnji i unapređenju poslovnog okruženja za investicije u rudarskoj industriji, kao i o napretku u realizaciji postojećih investicija te kompanije u Srbiji i mogućnostima za proširenje poslovanja. Poseban fokus, kako je naveo predsjednik, bio je na projekte u oblasti rudarenja, zaštite životne sredine i održivog razvoja. Viši sud u Zaječaru potvrdio je optužnicu protiv Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića, optuženima za ubistvo dvogodišnje devojčice Danke Ilić. Sud je doneo rešenje o potvrđivanju optužnice na koje postoji pravo žalbe Apelacionom sudu u Nišu. Potvrđeno je za Tanjugu u tom sudu. Tužilaštvo je 24. septembra sudu podnelo optužnicu protiv osumnjičenih na potvrđivanje. 4 osobe povređene su u eksploziji u Livnici u Čoki, saznaje RTS. 3 muškarca sa teškim opekotinama su prevezena u urgentni centar u Novom Sadu, dok je jedna osoba zbrinuta u Senti. Doktor Dragan Nikolić, upravnik urgentnog centra Kliničkog centra Vojvodine, izjavio je da su 3 pacijenta u kritičnom i teškom stanju, kao i da je neizvestan ishod. Predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine Balint Juhas otvorio je danas 55. Međunarodni sajam turizma, koji se od 28. do 30. novembra održava na Novosadskom sajmu. Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković istakla je u obraćanju da je Međunarodni sajam turizma u Novom Sadu odavno prerastao granice regionalnog i postao važno mesto okupljanja turističkih delatnika. Ona je naglasila da je izuzetno dragoceno to što je ovogodišnja zemlja partner Mađarska, s obzirom na činjenicu da beleži konstantan rast u oblasti turizma i raznovrsnost turističke ponude. Svoj štand na ovogodišnjem sajmu turizma ima i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Počinje Božićni post kojim se pripremamo za najradosniji hrišćanski praznik, rođenje Isusa Hrista. Traje do 7. januara, kada se završava ponoćnom liturgijom uoči Božića. Tokom 6 nedelja Božićnog posta se ne jedu meso, mlečni proizvodi i jaja, dok su ulje i vino dozvoljeni svim danima osim srede i petka, koji se poste na vodi, objašnjava Srpska pravoslavna crkva. Na Badnji dan se ne upotrebljavaju ni ulje ni vino, već se obavezno posti na vodi, ističe crkva. Kako Srpska pravoslavna crkva navodi, pravi post ima telesnu i duhovnu stranu. Edukacija o saobraćaju izuzetno je važna od najranijeg perioda, jer deca uče kako da se bezbedno ponašaju u saobraćaju, bilo kao pešaci, biciklisti ili putnici. Upravo s tim ciljem u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi održano je predavanje za učenike 3. i 4. razreda, a u organizaciji opštine Stara Pazova. Predavanje su realizovali stručnjaci iz oblasti saobraćaja, koji su mališanima na zanimljiv i interaktivan način objasnili osnovna pravila ponašanja u saobraćaju. Akcija je obuhvatila i predškolce, kojima su podeljeni svetloodbojni prsluci. Učenici su sa oduševljenjem učestvovali u radionici, postavljali pitanja i delili svoje iskustva iz svakodnevnog kretanja po gradu. Javno preduzeće Putevi Srbije danas je uputilo apel učesnicima saobraćaja da budu posebno oprezni prilikom vožnje i da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu zbog najave snežnih padavina, saopštilo je Javno preduzeće Putevi Srbije. Prema upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda, od sutra do 1. decembra u brdsko-planinskim predelima očekuje se povremen sneg uz formiranje snežnog pokrivača. Iz preduzeća Putevi Srbije savjetuju vozače da koriste zimske pneumatike, poštuju ograničenje brzine i da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu.
iz Elektroprivrede Srbije najavljuju elektromontažne radove za sutra, 29. novembra, kada će od 9 do 9.30 u Novim Banovcima bez struje biti potrošači u sljedećim ulicama: Pionirska, Beogradska od početka do brojeva 53 i 58, Proletarska od brojeva 21 i 24 do kraja ulice, kao i Ribarska od početka do broja 25. Također sutra, ali u Surduku, od 9 do 13 časova struje neće biti u Brđanskoj ulici, Neparna strana do kraja ulice, kao i u ulici Baškatova staza. Sutra će Stara Pazova biti domaćin 9. kola Banka Poštanska štedionica Super lige, a snagu će odmeriti domaće Jedinstvo i beogradska ekipa Radnički Blasters. Utakmica počinje u 19 časova u hali Jedinstvo, a uživo prenos možete pratiti na TV Arena Sport 7. U okviru istog kola odbojkaši Jedinstva također sutra gostuju Crvenoj zvezdi na Voždovcu od 20.30. Sutra oblačno sa kišom i hladno, uz pojačan severozapadni vetar. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša od 3 do 8 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.